Evo ga, ovaj Maxi će da bude neki novi Maxi. To jest, bio je Tempo, a sad je Maxi. Maxi. Renoviraju ga, brale. Keš, keš. Ako imaš keša, vratit ćeš se. Moja kazna, moj greh. Evo ga, Tempo radi. To jest, Maxi, Maxi. Maxi. Ovdje će biti Maxi u 23. bloku. Najem. Ovdje se rupa pravi, tu će biti klima. Aha. E tako, druže? Jeste, ventilacija, svjež vazduh. Znači, ovdje će... Znači, nova klima. Jeste, jeste. Jebi ga, vidim da se sve renovira. Renovira. Evo, i ovo treba da renovirate, ovo je crno. Jeste, jeste, eno, tu je naš šef. E, a stavite ovdje reklamu Maxi, vi kako ružno, gle. Eno, naš šef, snimite njega. Šefe, šefe! E, to. Kako je šefe? Ha, ha. Kad si promijenio profesiju? Na što? Na koju? Uvijek sam, uvijek sam bio ovaj, Jedi. A kad si promijenio profesiju? Pozdraviš ti mene? Pa šta ja znam, ne mogu ja sad... Govor moj. E pa ja sam tebe sreo... Kako ja mogu da znam šta si ti radio? Sam bloka 44, jesi nosio robu moju 100 puta. Aaaa. Pa ne mogu ja da znam, ti sad ovdje monter... Ovaj... Koja te agencija plaća? Ma nijedna. Ja to radim za sebe. Daj, aha. Lajer, a? Nije ti lako. Ale, ale. E, ovdje će biti Maxi, brale. A što to tako? Menjaju stalno nešto... Čas Tempo, daj, čas Maxi. Daj, daj, šafili si sam res. To je igra. Ne. Igra, ne. Igra, igra! Nekog tigra. Ne poznaješ mene, stvarno? Pa kako mogu da... Svaki čovjek je za sebe i ne mogu... Na pijaci van dolaze... Na blok 44? Jeste. A šta si radio? Šta si prodavao? A? Šta si prodavao? Pa voze sam žene sa sirom, ti si stvarno... A da, jeste, jeste. Sve će sam na sanduka. A jeste, jeste, jeste. A jebi ga, ne mogu sad, u radnom si u delu, pa ne mogu ja. Pa obražen čovjek. Pa nije nego čovječe, ti si sad gore u visine. Pa ne, nego nisam, kakve pare ušao? Ma nema ni para nigde, brate. Ja sam ti siromašan. Ovo što radim, radim iz ljubavi. Nema para od YouTube-a. Ovo malo zaradiš, ko za hleb, nema ni za hleb. Evo, ovdje se renovira. Mrajem. Ovdje će biti Maxi. Maxi. Mrajem. Maxi. Braje, koka reklama će da bude ovdje. Čač. Evo, ovdje će sve biti novo i vrata ova na struju. I, znači, ovo ko banka, čoveče. Turbo. Turbo, 23. blok. Maxi. Maxi. Nema više, Tempo je otišao, sad će Maxi. Maxi, Maxi. Maxi. Eto, dragi moji YouTube-ovci, ovdje će da bude Maxi u 23. bloku. Brale, evo 13. se otvara. Brale. Brale. Otvara se, brale. I da je sve novo, viš. Brale, sve što je novo je lepše nego staro. Mislim...